Radi se znači o kanceru. Dobro. Kao najteža je bolest, međutim nije najgora. Nije najgora. Kako rješava to pčelinje ubude, odnosno pčelinji otrov? Znači, on kako god razara ćelije kancera, tako isto razara trombove u venama ili druge ugruške koje se tamo javljaju. Znači, pravilo je ovako, znači kod djelovanja pčelinjeg otrova. On rastvara smeće koje se nalazi u krvnim sudovima ili u drugim dijelovima tijela, odnosno oboljelim organima. I omogućava da ih krv preko limfe, jetre, mokraće, da ih izbaci van. Znači, isto je to i kod raka. Isto je to i kod raka. Znači, on ruši one ćelije koje su kancerogene, omogućava da one kao prirodno umru. Međutim, nije to prirodno. To je prisilna umiranje tih ćelija, jer to je natjerao ih pčelji otrov da to urade. On hemijski djeluje na njih. I onda, naravno, prazni te. A onda postiže čitav spektar drugih efekata, prije svega na imunni sistem. Ali, svi koji su teško oboljeli imaju katastrofalno slab imunni sistem.